nevjerovatno niske cijene štampe uz Ink Benefit Plus modele sa punjenjem do 6000 strana i 2 godine garancije. Visco, štampajte opušteno. Čađenović, Muhović i Tomašević. Kod gosti... Gol, 2-0 za Mladost Neškopanje, gol je postignao Jovanović Anđelko. Gol, 3-0 za Mladost Neškopanje, gol je postignao Elimar Tuotje. Utakmica je završena pobjedom domaće ekipe rezultatom 3-1.